Specijalno državno tužilaštvo procesuiralo je kriminalnu grupu koja je krijumčarenjem cigareta oštetila budžet za više od 18 miliona eura. Akcija je počela u avgustu hapšenjem 30-godišnjeg Stefana Bubanje i 4 godine mlađeg Nikole Bubanje, kada je u Podgorici u šleperu bjelopoljskih tablica zaplijenjeno 1243 paketa cigareta. Tada je kao organizator kriminalne grupe označen AK. Tokom te akcije od preduzeća koja su poslovala u slobodnoj carinskoj zoni Luka Bar oduzeta je poslovna dokumentacija čijom je analizom, ali i na osnovu drugih dokaza, spisak osumnjičenih proširen za još 9 imena, među kojima su i državljani Srbije. Ova lica su, zajedno sa drugim pripadnicima kriminalne organizacije, osnovana da su u periodu od 2018. godine pa sve do 2020. godine iz slobodne carinske zone prokrijumčarili ukupno 19.026 paketa cigareta različitih vrsta, te su na taj način oštetili državni budžet za iznos od preko 18 miliona eura na ime neplaćenih poreza, akciza i drugih dažbina. Ja vjerujem da smo skoro zatvorili aktivnosti, odnosno šverc duvana i proizvod od duvana iz Luke Bar. Onda slijede drugim putem iz susjednih država. U predmetu Jadranski sajam podnijeta je krivična prijava protiv 5 osoba, a kao organizator kriminalne grupe označen je predsjednik Atlas grupe Duško Knežević. A stvarno, ovo zemljište Jadranskog sajma koje je prodato je u vlasništvu sada upravo pravnog lica koje je za kupovinu tog zemljišta platilo 28 miliona eura, od kojeg iznosa Jadranski sajam, tako slobodno da kažem, nije vidio ni centa, nego taj novac je pošao na račun pravnog lica sa Kipra, čiji je prikriveni vlasnik upravo osumnjičeni DK. Glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić rekao je da su od Interpola iz Liona dobili objašnjenje zbog čega je ukinuta potjernica za Kneževiće. Katnić je rekao da pregledaju tu dokumentaciju. Vršimo analizu toga, postoji mogućnost revizije i mi ćemo je učiniti. Govoreći o krađi dragocenosti u kući Aca Đukanovića, brata predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića, specijalna tužiteljka Stojanka Radović saopštila je da je tokom 2019. formirana kriminalna grupa koja je za cilj imala vršenje više krivičnih djela. Navodno je kućna pomoćnica Đukanovića, Ana Pešukić, toj grupi prodavala ukradene dragocenosti, među kojima su više od 1 kg zlata, 900 g nakita od zlata bez žiga, oko 2 kg nakita od srebra, više zlatnika i 33 sata. U vrijednosti od oko 330.000 eura. Za tužilaštvo nije sporno porijeklo ukradenih stvari. Porijeklo tih predmeta, dakle da su ih kupili ili potvrdo kupovini o nasljedstvu tako dalje su dostavljene slikama i tako dalje, to je utvrđeno. Radović je kazala da je u ovom predmetu istraga pri kraju.